zemlja danas? Gusto je naseljena. Velike dijelove njene površine oblikovala je ljudska ruka. Ipak, ta tako poznata slika samo je kratki trenutak u vremenu. Kada bismo razvoj zemlje zamislili kao proces koji traje 24 sata, suvremeni čovjek ne bi se pojavio niti na sekundu. Vratimo vrijeme za oko 4,5 milijardi godina unatrag. Počinjemo odbrojavati od nule. Zemlja je užarena kugla. Njena se kora tek počinje srnjavati. Tlo se trese nebrojenih erupcija vulkana. Meteoriti neprestano udaraju u njenu površinu. Već u 16. minuti naš planet je zamalo doživio i svoj kraj. Došavši iz dubine svemira, planetoid veličine Marsa udario je mali planet. Da je kut pada bio samo malo oštri, pra Zemlje više ne bi bilo. Ovako je ipak došlo samo do izvijanja jednog dijela užarenih stijena zemljinog plašta. Mnogo je odlomljenih komada palo natrag na Zemlju. Neki od tih ostataka međusobno su se spojili. Od jedne od tih hrpa odlomljenih ostataka nastao je mjesec. Tada je kružio oko Zemlje na puno manjoj udaljenosti nego danas. Tijekom milijardi godina, njegova se orbita udaljila na 380.000 km. Do hlađenja površine Zemlje proteklo je otprilike 100 milijuna godina. Površina je prepuna vulkana koji izbacuju vruće plinove. Prije svega vodenu paru, ugljični dioksid i dušik. Od njih se stvara prva tanka atmosfera. S vremenom se ta plinovita ovojnica zgušnjava. Po prvi puta pada kiša. Padaline se skupljaju u udubinama na površini Zemlje i polako ih popunjavaju. Vjetar i vremenske prilike uzrokuju eroziju. Prije svega voda odnosi kamenje i odlaže ga na drugim mjestima. U 1 sat i 50 minuta, na zamišljenoj uri zemljine povijesti, nastaju kontinenti i mora. Vrući izvori na morskom dnu tog pramora uzrok su najvećem čudu u povijesti Zemlje. U 5 sati i 30 minuta na imaginarnom satu nastale su aminokiseline i nukleinske kiseline, od kojih je stvoren život. One su osnova za evoluciju viših razvojnih oblika živih bića. Amoniti, izumrli srodnici današnjih sipa, uskoro su nastanili oceane. Tek što je nastao, život je zamalo opet prestao. Prije 750 milijuna godina, klima se drastično ohladila. Zemlju su čvrsto okovale ledene ploče i ledenjaci. U 20 sati u zemljinoj povijesti vlada ledeno doba. Sunčevo se svjetlo odbija i više ne uspjeva zagrijati površinu. Spas je došao iz unutrašnjosti Zemlje. Lava iz pojedinih vulkana uspjela si je probiti put kroz ledeni oklop. Oslobađaju se ogromne količine ugljičnog dioksida. Taj se plin nakuplja u atmosferi i izaziva učinak staklenika. Zemlja se ponovo lagano počinje odmrzavati. Prije 280 milijuna godina razlomio se superkontinent Pangea. Dijelovi Zemlje polako poprimaju svoj današnji oblik. Negdje u isto vrijeme počinje era dinosaura u 22 sata i 50 minuta. Ti gušteri, biljožderi i mesožderi vladali su Zemljom oko 1 sat na zamišljenoj uri zemljine povijesti. A onda, prije otprilike 65 milijuna godina, snažni komet udario u Zemlju i zauvijek zbrisao dinosaure. Sada je došla prilika za razvoj drugih vrsta. Ostaci životinja iz toga doba pronađeni su posvuda na Zemlji i u Europi. Naprimjer, okamine Archaeopteryxa, praptice veličine goluba. Nisu se samo živa bića promijenila. Promijenio se izgled kontinenata. Velike su se kopnene ploče razlomile i promijenile svoj položaj.
Indijski kontinent se u 23 sata i 28 minuta na zamišljenoj uri zemljine povijesti kretao prema Aziji. U sudaru tih dviju ploča prije 100 milijuna godina nabralo se najviše gorje na zemlji, Himalaja. Prije 2 milijuna godina nastali su korijeni čovječanstva, a evolucija je napravila veliki korak. Naši su preci u 23 sata i 59 minuta naučili hodati uspravno. Premda se pračovjek pojavio tek u posljednjih 30 sekundi na zamišljenoj uri povijesti, njegova su ga inteligencija i sposobnosti učinili dominantnim živim bićem na našem planetu. Čovjek se nezadrživo proširio po cijeloj zemlji. Prirodni životni uvjeti u međuvremenu su postali idealni za ljude. Ljudi iz kamenog doba vrlo su rijetko bili suočeni s erupcijama vulkana. Doduše, prirodne katastrofe kao što su erupcije i padovi kometa još su do prije nekoliko tisuća godina znale izbrisati velika naseljena područja s lica zemlje. Međutim, čovjeka to više nije moglo omesti u njegovom uspješnom putu opstanka.